Predrasude o staračkim domovima kao mjestima u kojima je svakodnevnica vremešnih osoba tužna i turobna odavno ne važe u zapadnim zemljama. U prostorijama koje više liče na hotele nego na nužni smještaj starijih, mnogi na zapadu veselo provode svoju treću mladost. Slično je i u domu za staralica Lenkom gdje porodičnu atmosferu stvaraju bijeljinci treće životne dobi koji kažu da u ovoj ustanovi kvalitetno nastavljaju život zato što nisam sama. Ja nisam mogla biti sama u Račanskoj stan, četvrti sprat. Sve sam bila 11 godina sama, dolaza je šćerka iz Patkovače, dođe mi, kupi koje šta pouzima, oni ispotire i tako pripremi mi jelo, jedemo i ona ode kući. Eto, a kad sam ne mogu dalje, imam dva sina, imam dvije šćeri, jedna je na Novom Beogradu, jedna je voda u Paskovači. Kako da. vama dani ovdje prolaze? Je li ima nekih aktivnosti ovdje sa vašim e, cimerkama u sobi? E, pričate, družite? Ja družim. Najviše ja sa onom vode ovom ženom. Najviše ima nas dvije. Pričamo ovo i ne mere pričat i je, slažemo se dobro. Dobro mi je šta ću, nimam, šta žal se. Jel može ovaj dom da zamijeni kuću? Pa mora da zamijeni kako nisam kod kuće. Koliko djece imate? Gdje su oni? Imam tri sina. Pa ja ne znam. Najam je mlađi u Švicerskoj. Stari je kod mene, mislim. Srednji je u Srbiji. Tri. Dođu, obiđu vas. Dođu. Znaju da ste vina sigurno. Znaju. Fino. Lijepo sve, izuzetno. Kako čovjek nije kod svoje kuće. Dobro je. Gdje su vaša djeca, porodica, ostala? Ostala u Holandiji. Sa dugogodišnjom tradicijom ovaj dom starijim osobama nudi smještaj, ali i njegu i zdravstvenu zaštitu. Brinu se i o ishrani u skladu sa terapijom i zdravstvenim stanjem korisnika, koji su 24 sata pod nadzorom medicinskog osoblja. Imamo zaposlen, zaposleni tim prvo medicinskih tehničara, to su četiri medicinska tehničara koja su sa njima 0,24 časa, tako da ovaj, on normalno rade u smjenama i to se ovaj, e, mijenja, ali su svakodnevno oni sa njima, tu su njih i dva fizioterapeuta koje vode računa o njihovoj fizičkoj aktivnosti. E, zatim imamo i socijalnog radnika, ovaj, to je nešto novo što smo bili uslovljeni od kad smo ustanova da posjedujemo lice koje će da bavi koje će da se bavi njihovim e, psihološkim stanjem i e, time kada oni sami dođu da se naviknu na tu vrstu promjene koja se desi u njihovom životu jer vjerujem da je za njih sam smještaj ovaj da se većina njih može na neki način osjećati kao ostavljeno ili nekako ono sklonjeno sa strane i čisto da se sa njima kroz razgovor dođe do te neke ovaj onako normalne ove, ovaj, situacije. Tako da pored toga imamo naravno i svog e, ljekara, internistu koji je tu ovaj sa njima. Naravno on mislim nije svakodnevno tu, ali dolazi normalno po potrebi, pozivi po, i ostalim intervencijama što god da je potrebno. Jedini problem za većinu bjeljinaca je cijena jer u ovom gradu ne postoji javni dom za stara lica dok za privatne treba izdvojiti od 600 do 1000 maraka. Ali ako uzmemo u obzir najavu iz gradske uprave da bi bjeljina uskoro mogla da se pohvali jednom ovakvom ustanovom, vjerujemo da će ona postati omiljeno mjesto za većinu penzionera iz Bjeljine, makar onu grupu sa prosječnom penzijom.